uređenje i tako dalje, bilo još. Dobro je odigrao smeč Berdih. Koristimo naravno visinu ovih 196. Mislim da Đoković nije video ako ne bude naravno toliko dobro servirano da je neuhvatljivo. Evo, gledajte ovo. Gledajte ovo ili taj. Neverovatno kako to Đoković. Dakle, sve su ovo servisi koji bi recimo protiv Andersona juče i protiv Istomina prekliče protiv 99% igrača na svetu bili na 77% prvog servisa za sada. Evo ga, još jedan dobar winner i rutinski Đoković. Ovo divno. 15 ništa. Ovo divan volej. Šta je Novak ovdje vratio? Odakle je podigao ovaj lob? Još jednom. Još jednom. Dakle, nije samo Ritern, naravno, daleko od toga, ali najviše, zahvaljujući Riternu, napravio je ta dva breaka i došao do izuzetno ubedljivog. Proklizio Novak. Fino je odigrao Berdih, odlično je. Čoko Čoković. I Neda Đoković. Neda break, nego Neda čak. Momci koji održavaju teren da ubace tu šljaku, međutim to funkcioniše neko vreme i onda se rupa ponovo napravi. 30 ova. Meč lopta ili break lopta? Najneverovatnije je da je to Novakov navijač sada viknuo Nole. Toliko neshvaćanje. Biće break lopta. Prva od početka meča break lopta za... Sjajno! Biće break lopta. Kakav veliki comeback! Pet.
Uzima drugi set, Tomas Berdych i to na zadnje. Više udaraca zavisi od njega. Više poena od njega. Nok igra mekano, jako mekano. Ne znam koji je razlog, ali ovo treba... Ima odgovore na sve, Berdych. Savršen odigrao Berdych, Novak je uradio. Odlično. Što je Novak vratio prvi put, ali... Dropshot je potpuno proigrao. I još nije. Sada je vreme za slavlje Berdychovih navijača koji je došao do zaista velike pobjede. Prve posle 11 poraza protiv Novaka Đokovića za redom. I to u trenucima kada je izgledalo da će to biti jedna od najubedljivijih pobjeda Novaka Đokovića ikada u mečima protiv Čeha. Međutim, šta se desilo, o tome će se pričati. Jedan od najvećih comebackova češkog tenisera u karijeri. I retka situacija da je Novak Đoković izgubio praktično dobijen meč. Bolje je sa 6-2, 5-2, a na kraju izgubio poslednji poen.